Svakodnevni zadatak Crvenog krsta Požarevac je da iznalazi mogućnost i organizuje što veći broj akcija u obezbeđivanju dovoljnih količina krvi za potrebe lečenja naših sugrađana u Požarevačkoj bolnici, ali i beogradskim klinikama i bolnicama. Požarevac je nakon dobijene titule najhumanije sredine u Srbiji sa sve većim izgledom da dostigne nivo evropskih gradova po dobrovoljnom davaloštvu krvi. Među prvima smo u Evropi grad Požarevac, a posebno me iznenadila vest da i Srbija kao republika u odnosu na državu u Evropi među prvima sa 3,5%. Požarevac će ove godine vjerojatno da ima nekde oko 7%. To je apsolutni rekord ako se kaže da 3,5% je prosek u republici, mi imamo 7, malte ne, duplo u odnosu na te prosek. Ovo je prilika jedna da pored toga što organizujemo ovu humanitarnu akciju, mi se i družimo, bratimimo sa mesnom zajednicom Erdoglija, koja je godinama od 2007. godine pobratimljena sa našom mesnom zajednicom Čačevica i ove godine, znači 10. u vremenu od 8 do 12 sati u prostorima mesne zajednice Čačevica održat će se jedna akcija dobro davanja krvi, gde mi koristimo priliku da pozovemo, gde će krv davati, znači, gosti iz Kragujevca, a mi koristimo priliku da pozovemo i naše građane koje žele da se uključe. Promoteri najavljene akcije su direktor galerije Milene Pavlović-Barili Radoslav Stanojević i član upravnog odbora Crvenog krsta Požarevac Milan Perić, koji su najavljujući akciju u mesne zajednice Čačelica pozvali sve dobrovoljne davaoce i humane požarevljene da se priključe ovoj akciji u prikupljanju dovoljnih količina krvi, u kojoj tradicionalno će biti domaćini davaocima iz bratske mesne zajednice Erdoglija iz Kragujevca.